Ono što mi kao sekretarijat možemo da kažemo je da ćemo da pomognemo takve manifestacije, osim onih standardnih subvencija koje imamo namenjene stočarstvu. Sekretarijat je protekle godine plasirao više od 600 miliona dinara u stočarstvo kroz konkurse što za opremanje stočarskih farmi, za opremanje mini mlekara i mesara, kao i za odgajivački program. Ove godine plasirano je 160 miliona dinara za ove aktivnosti. Sledeće godine predviđamo da će to biti na istom, možda čak i većem nivou u odnosu na ovu godinu.